Novogodišnji turnir u malom futbolu okončan je triumfom ekipe Autoplac DM, ali mi ćemo najprije vidjeti detalja iz finala mlađih kategorija. Krećemo od najmlađih, Pačići 2007. godište, igrali su Senjak 5 i Senjak 1 u finalu, a povela ekipa Senjak 1 u 11. minutu, pogodak postiže Mitrović. Izjednačenje stiže već u narednom minutu, izuzetno lep gol postigao je Todorović 1:1. Meč je ipak završen triumfom ekipe Senjak 1, Stari grad, ponovo Mitrović, ovoga puta u 17. minutu, konačna pobjeda žutih rezultatom 2:1 u finalu Pačića 2007. godišta. U borbi za trofej u generaciji 2006. godište u pitanju su Poletarci, sastale su se ekipe Radnički Bon Šans i Budućnost Krušik 1:0 je bilo, pa se pristupilo izvođenju penala, pogodak koji ste vidjeli jedini je u penal seriji, tako da je ekipa Budućnost Krušika na kraju triumfovala rezultatom 1:0. Bilo je dosta promašaja što se penala tiče, evo vidjeli ste jedan od njih, u svakom slučaju ekipa Budućnost Krušika osvojila je titulu. I dalje smo kod Poletaraca, samo u pitanju godinu dana starija generacija, 2005. godište, ovdje je finale rešeno jednim pogotkom i to ovim Đorđevića iz 15. minuta, slavila je ekipa Radnički fotostudio Emreković protiv dečaka sa Pećine. Jedan pogodak viđen je i u finalu Petlića 2004. godišta u kom su se sastali Senjak Maga Lati Plamen i Radnički Gate Komp. Radnički je uspeo da triumfuje ovim golom Živanića već u 5. minutu, konačnih 1:0. Nešto ubedljiviju pobedu u finalu zabeležila je ekipa Budućnost Krušik Turbo Servis Rasulić protiv Senjak Edite u konkurenciji Petlića 2003. godište. Bilo je 2:0, oba gola dao je Avramovića prvi u 2. minutu. Trajala je nada za ekipu Senjaka sve do same završnice, onda Avramović u solo prodor u 17. minut, lepa realizacija posle nekoliko driblinga za pobedu ekipe Budućnost Krušik Turbo Servis Rasulić od 2:0. Mečevi sa koji ste do sada vidjeli detalje odigrani su u subotu, a pregled nedeljnih dešavanja počinjemo susretom za 3. mesto Super lige Zipa Deluxe Pet Shop Zo Svet. Goleada na ovom susretu otvorena je u 3. minutu, Milovanović postiže efektan pogodak, vodi ekipa Zipe Deluxe. Ekipa Zipe uspjela je u 9. minutu da duplira svoju prednost, Milovanović je ovoga puta asistirao, a pogodak postigao Gentić. Čitavo drugo poluvreme protiče u velikim napadima ekipe Pet Shop Zoo Sveta, uspjevaju da smanje na 2:1, autogol postiže Milovanović u 17. minutu. U samoj završnici padaju još 3 pogotka, najprije u 23. minutu Đorđević na prazan gol za prednost Zipe od 3:1. Pajić u posljednjem minutu trese mrežu Savića i donosi kakvu takvu nadu za ekipu Pet Shop Zoo Svet. Ipak u bukvalno posljednjim trenucima susreta akciju kruniše za Zipu pogotkom Nemanja Lekanić i postavlja konačan rezultat Zipa Deluxe Pet Shop Zoo Svet 4:2. Ekipa Zipa Deluxe osvojila 3. mjesto u konkurenciji Super lige i novčanu nagradu od 30.000 dinara. Nakon nekoliko godina pauze, veteranska konkurencija vratila se na novogodišnji turnir, a u finalu su se sastali Bolnica i Vatrogasci. Bolnica na kraju zabilježila ubedljivu pobedu, poveli su sa 1:0 golom Peđe Simića u 3. minutu. 2:0 u 5. minutu i to autogolom Radovića. U 13. minutu je 3:0, kontru je poveo Stjepanovića, pogotkom ju je završio Predrag Simić. Interesantno da je ekipa Vatrogasaca postigla čak 2 auto gola, ovaj drugi je bio posebno zanimljiv, Stevanović je želeo da vrati loptu igraču koji je bio na poziciji golmana, ali nije video tačno gdje se nalazi taj fudbaler, pa je ona na kraju završila u mreži. Triumf na kraju ekipe Bolnice, dakle rezultatom 4:0 u veteranskom finalu.
Najubedljivija pobjeda u finalnim mečima viđena je u konkurenciji Pionira, gdje je budućnost Kruših savladala otpisane sa 5-0. Sve je krenulo prelepim pogodkom Starčevića u 5. minutu. U 8. minutu je 2:0, asistent je Mitrović, a pogodak postiže Stamenić. Nastavljaju igrači u crvenim dresovima sa efikasnom partijom. 12. minut, Tadić za 3:0. U 15. minutu svoj drugi pogodak na meču, a četvrti za ekipu budućnost Krušika, postiže Stamenić. Za takozvanu petardu postarao se Radojčić, možda i najbolji akter ovog finalnog susreta. To je i konačan rezultat, dakle, finala Pionira, otpisani budućnost Krušik 0-5. U finalu gradske lige sastale su se ekipe Ilija Kop i Kafe Vagon. Na kraju siguran da je trijumf Ilije Kopa, isplatila mi se igra od samog početka, bez golmana sa 5 igrača u polju. Golom Nenadovića došli su do prednosti u 11. minutu. U završnici ekipa Ilija Kopa overava trijumf, u 20. minutu pogodak postiže Aleksić posle asistencije Vesića 2:0. A u posljednjem minutu, kada je ekipa Vagona već bacila sve karte na napad, Nenadović koristi grešku protivnika, ostavlja to nesebično za Grujičiće koji postavlja konačnih 0:3. Trijumf ekipi Ilija Kopa doneo je novčanu nagradu od 100.000 dinara. Nije bilo golova u finalu kadeta gdje su se sastali Senjak Fiskal i tehnički pregled TDG Auto. Došlo se do penala gdje je tehnički pregled bio precizniji. Ovo je odlučujući pogodak Stepanovića i ekipa tehničkog pregleda je sa 3:1 dobila penal seriju. Samim tim osvojila titulu u kategoriji kadeta na novogodišnjem turniru u malom fudbalu. Meč za titulu u omladinskoj kategoriji odigrali su Dex Plast Valjevo i Mediva. Na kraju je pobedila ekipa Dex Plast, a došli su do prednosti golom Tomića u 4. minutu. Školski je odigran kontranapad u 8. minutu, donio je ekipi Dex Plasta prednost od 2:0. Doduše puno zasluga ima i strelac ovog pogotka Vučićević, koji je u završnici se lepo oslobodio čuvara driblingom i pogodio mrežu. Vučićević možda i najbolji akter finalne utakmice. Mediva smanjuje u 11. minutu na 2:1. Uspeva dobro da se snađe Blagojević i pošalje loptu u mrežu. Dugo je trajala neizvesnost sve do same završnice, onda posle novog kontranapada ekipa Dex Plasta dolazi do trijumfa. Pogodak za 3:1 postigao je Tomić, na kraju najbolji strelac u ovoj kategoriji. Kulminacija čitavog turnira bio je finalni okršaj Super lige u kom su se sastali Đorđe Budinović Raduša i Autoplac DM. Pomalo je meč i razočarao, nije bilo pogodaka u pola sata igre pa se pristupilo penalima, a prvi je za Autoplac pogodio Kosta Marković. Za ekipu Đorđe Budinović prvi izvođač je Cvetanović, međutim šutira slabo pravo u golmana Tanaskovića. U drugoj seriji za Autoplac DM šutirao je Dušan Ilić veoma precizno. Na 2:1 smanjio je Nikola Ranisavljević. A titulu Autoplacu DM donosi Marko Janković, veoma siguran sa 6 metara, tako da je ekipa Autoplaca DM na kraju osvojila titulu i nagradu od 200.000 dinara. Ekipi Đorđe Budinović Raduša pripao je novčani iznos od 70.000 dinara. Za drugo mjesto najbolji strelac Super lige je Kosta Marković iz pobedničkog sastava.